غرباء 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لما مثل المسلمان دا اشتصوا بولي مسلمان عبيتي بولي مسلمة значи imati bolje, sve bolje i bolje odnose sa ostalim muslimanima pa i sa ostalim ljudima po Kur'anu i po sunetu sa svom okolinom što ga okružuje imati najbolju vezu sa gospodarom svojim najbolju vezu između raba i roba. Pa da se ne prevare musliman, da misle što si bolji musliman, respektirat ćete neki drugi ljudi, muslimani nekakvi ili po imenu muslimani. To se neće desiti. Nego što si bolji, napadat ćete i jedni i drugi. Na ulici se to kaže i narod i milicija. Nema ko te neće napadati što si bolji musliman, imat ćeš veća iskušenja. Sve će te nekako manje razumiti. Sve će nekako da više i više sumnjaju u tvoj iman. Koga briga što se ti pridržavaš šerijata Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kod ljudi ovih muslimana ili po imenu muslimana to ne prolazi. Nažalost, mora čovjek da se lakta, da se gura, jer zakon džungle vlada. Pa smo vidjeli tako da što su bolji ljudi, što su požrtvovani u borbi na Allahovom putu, što više, bolje, jednostavnije, ispravnije pišu islamske knjige, to ih ovi bolesnici, ljudi bolesni srca, sve više i više mrze. Izmisle, prikače neka imena, neke atribute njima. Zato da ih Allah subhanahu wa ta'ala ponizi te koji napadaju iskrene učenjake i iskrene ljude koji se bore da Allahova riječ bude gornja. Pa su zbog toga napadali šejha šehida ustaza Sejd Kutba rahimehullahu ta'ala kao što ga jedna vještica meni napada, hoće neka vještica da drži meni nekakvo predavanje. Ja predavanja pišura nikakvih ne uzimam za ozbiljno, ta će neka vještica govoriti kako ne može moj šejh, kako ne može ustaz šehid Sejd Kutb rahimehullahu ta'ala da on piše tefsir kao nije on šejh, nema on islamskog znanja. A možeš ti, ne znaš Kur'an da čitaš, da govoriš da on ne može. Možeš ti da govoriš šta je halal, šta je haram, jeli, nego to je ljubomora popila je sa otrovnog izvora saudijskih selefija, metjelijevaca, odnosno džanijevaca, teških murdžija ovoga vremena, te znači paganske sekte saudijskih satanista, branioca taguta iz Memleke, popili su tu otrovnu akidu od te tagutske uleme, a to su jedini ljudi koji su neprijatelji muslimanima. Taguti, tagutska ulema, tagutska vojska, tagutska policija i tagutski narod. Sve se ove stvari spominju u Kur'anu i u hadisima Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jedini su nam to neprijatelji. Taguti, tagutska vojska, tagutska policija, tagutska ulema i tagutski narod. Sve se ove stvari, znači, spominju u Kur'anu
i sunetom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ta je ljubomorna, ta pogana, krmeća, murtadska, tagutska ulema zla, što oni svi zajedno u svojim skupim odijelima, u dvorcima s air conditionom, sa klima uređajem, ne mogu da napišu svi zajedno kad se skupe jedan tefsir Kur'ana, nešto što je bitno, neku knjigu da valja, oni svi zajedno na slobodi, nego i kad izađe nešto od njih, onda je to citati jednog, drugog šejha, trećeg uleme, ramo 15 ljudi, kad vidiš od njega, nema Allah najbolje zna ni 10% u najviše slučajeva. Od takve tagutske uleme. I to 10% to su zabrljali, pobrkali, izmiješali, zaprljali, tako da se od njih ne može ništa uzeti. I da nisu tagutska ulema, to što je od njih, to je zbrka. Zbrka. Pa im smeta što je šejh šehid ustaz Sejd Kutb Rahimehullahu ta'ala govorio istinu u ime Allaha i opet su mnogi od njih munafici i sumnje u njegov iman. Čovjek govori istinu, napisao između ostalog knjigu Znakovi na putu radi koji je ubijen. I evo sam ovdje navodio šta je rekao i dijelove toga sve, skoro čitavu knjigu prešao i opet ljubomora je to kod njih. Žao njima što se svi oni zajedno ne mogu u dvorcima skupiti sa klima uređajima da napišu jedan tefsir ili jednu bilo iz kog poglavlja islamskog knjigu. Ne mogu da napišu. Ne da Allah. Ne mogu da napišu ništa da valja. Ne mogu ni da ljudi odvedu u zabludu. Ne onaj glupaki što će ih i tako i onako slijed zapare. Ali napadaju šejha šehida ustaza Sejd Kutba Rahimehullahu ta'ala iz ljubomore svoje. Oni svi zajedno na hiljade tagutske uleme ne mogu da napišu tefsir u dvorcu kod taguta. A on u zatvoru napisao. He, u zatvoru, tamo gdje ih pate, muče divljaci, beduini, sa cionistima i sa krstašima, u kazamatima faraona egipatskog. Čovjek napisao tefsir u zatvoru. Moraš poslati papir unutra, papir izvana. Olovku unutra, olovku vani. I da te pamet drži dok te biću, dok te muče. I onda im ne valja čovjek. Kao našli greške u njegovoj knjizi. A gdje su ispravne stvari? Gdje je dokaz iskrenosti čovjeka kako je živio? Kako je preselio? Kako je govori istinu. Džihad, najbolje djelo se spominje u Kur'anu i u hadisu. Zervetu sa nami. Najuzvišenije. Vrhunac vjere, džihad. A najbolji džihad riječ istine pred nepravednim vladarom. Pa onda i ne nepravednom vladaru govorio istinu, nego tagutu. I tagutskoj vojci, tagutskoj policiji prkosio. I tagutskom narodu. I onda se sotonske i hlandije njega odreću pišući svoju knjigu Duat La Kudat, kao oni su neki davitelji zla, nisu oni kadije, ne sude oni nikome, oni samo muslimanima presude, samo se odreklu muslimana, a presude se može sa kafirima sudit, da se s njima može drugovati, prijateljovati, ali sa muslimanima, tu treba biti pažljiv navodno, pa su zbog toga mrzili šejha šehida ustaza Sejd Kutba Rahimehullahu ta'ala, a on između ostalo kaže u svojoj knjizi Znakovi na putu, da društveni sistemi ljudskih zajednica guše se u invaziji raznolikih poroka, zato što pagani, kao što znamo, jeli, slijede svoj strast, a Allah subhanahu wa ta'ala nas podučava i upozorava na više mjesta u Kur'anu, da mi vidimo, kaže, su ti vidio onoga koji je svoju strast za svoga Boga uzeo. Pa zato se raspadaju tagutski društveni sistemi, jer se guše, kao što kaže ovdje ustaz Sejd Kutb, u invaziji raznih vrsta poroka, raznih zala. Oni se svozavaju i nastrani su u svoje stramputici. Ne samo da vrše zabranjeno,
nešto što u nekim ili pod nekim uslovima može biti dozvoljeno, kao što je na primjer umjesto zinaluka ženidba. Neće oni to, nego i kad vrše, kad čine zinaluk razvratom, kad se bave, onda siluju mrtve osobe, siluju djecu i siluju životinje. Takvi su ti sotonski tagutski sistemi. Nego ove balije bosanske i sandžačke hoće da žure u Evropsku uniju, kao navodno tamo je civilizacija, tamo je moral, a oni ne znaju da se po zakonima svih zapadnih zemalja, takozvanih zapadnih zemalja, ono što je zapadno, jeli, od Balkana, u toj Evropskoj uniji, dozvoljeno je, znači, seksualno iskorištavanje životinja. Dozvoljeno u Evropskoj uniji. To su njihove vrijednosti. I oni se dave u baruštini svakojakih zala. A oni su samim tim uvjereni, ako budu, znači, slijedili te svoje strasti, da će im biti garantovana sreća i da će uživati. I da će se oni, znači, činjenjem kufra, širka, fesada, zinaluka i ostalih zlih stvari, oni se navodno oslobađaju stega i okova. Kod nas je oslobađanje stega od okova da uvodiš šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da se sudiš po Allahovom zakonu, hakimijetu bi tevhid, gdje god da se nalaziš. A da oslobađaš muslimane stega i okova džahilijeta i džahila. Pa se u taj stupanj najvišeg dobra postavljaju razne vrste i forme tih najprizemnijih takvih vrsta užitaka, kao što to kafiri smatraju, to neće ni stoka, ni životinje, neke divlje zvijeri to neće da rade. Jer kod njih je sve što pričinjava ugođaj praktično dopušteno. Svejedno je, znači, ovdje nas posjeća ustaz, taj njihov legalitet, to što se oni srozavaju, za nas je to svejedno. Jer ono što važi za mene, za tebe, za svakog muslimana, to je šarijat Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. U nas su vrijednosti, pravila, regulative isključivo uzete iz Kur'ana i iz sunneta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ali vjernik uvijek uviđa svoju veličanstvenu poziciju zato što zna da je odabran, zato što zna da ga Allah voli, zato što zna da će ga Allah sačuvati, zato što zna da je Allah njegov zaštitnik. I ne treba se čuditi što su većinom ljudi pagani, ni ti ljudi sa muslimanskim imenima, što će biti stanovnici džehennema. Jer je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da od 1000 ljudi 999 ide u vatru. Ode u džehennem, samo se spasi jedan promil, znači jedan od 1000, ne jedan od 100. Ne znači 1%, nego 0,1%. I ako ti neko kaže danas po Kur'anu i po sunetu ima, na primjer, 10% ljudi na svijetu muslimana, 10%, ako ti neko kaže, znači ljudi koji ispunjavaju uvjete da budu muslimani, a nisu počinili ništa što ih izvodi iz islama, kad bi rekli da je 10%, to bi značilo da ima više nego 100 puta muslimana, nego po ovome hadisu koliko će ih na završetku, kad se bude računao od prvog do posljednjeg čovjeka, ući. Znači, jedan od 1000. Pa ako kaže da je 10% muslimana od čovječanstva danas, to bi značilo, znači, 100 puta više. Ne 100% više. 100% znači 2 puta toliko. 2 puta nešto. Nego znači 100 puta više.
od 0,1 do 10% je 100 puta više muslimana. Pa ne treba da se čovjek čudi što mu se pobrkaju brojke, kako je računao da su Rafidije i Sufije i da su svi muslimani, kogod za sebe tvrdi da je musliman. E nije tako u islamu. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. A većina od njih ne vjeruje u Allaha osim kao što to mušici čine. Vjeruju znači u Allaha kao što mušici to čine. Kao što su mušici neki je činili, neki čak i još gore od toga. Pa musliman čuva taj svoj autonomni individualitet, čuva znači to pravo vjere islama što islam ima kod njega i oslobođen je straha i tuge. Pa je ovako živio kao što je pisao u knjigu Šejh Šehid Ustaz Sejd Kutb Rahimehullahu Ta'ala, kako su ga samo proganjali, mučili i opet je bio oslobođen od straha od njih i opet bio oslobođen od tuge. I kaže dalje u rečenici da je on svjestan da njegova duša ga ne zavodi, znači tražeći od njega da zbaci svoj čisti ogrtač i utopi se u glibu toga nesvjesnog, znači, džahilijeta. Pa je Šejh Šehid Ustaz Sejd Kutb Rahimehullahu Ta'ala, kako je pisao ovu knjigu, tako preselio, tako i živio. Da, znači, čuva svoj islamitet kod sebe to od islama i da je oslobođen straha i tuge i da je svjestan da ga duša njegova ne zavede da traži od njega, znači da se oslobodi islama, da krene za slijedjenjem strasti. Pa je tako živio, nije se bojao, nego ubijen, preselio kao šehid, odbio ponudu murtadske, tagutske, pogane uleme zla iz Egipta, da se pokaje, došli mu ti munafici da ga posjete, da kaže la ilaha illallah prije nego što ga ubiju. A on pisao knjige o islamu, a on bio musliman bolji nego oni. Ako su oni ikada i bili muslimani, tim su stali u službu taguta, postali su mušici kafiri. Tim se bave obožavanjem taguta, postali su nevjernici. Pa se, kaže, ta veličina jasno, kristalno reflektuje u ljepotama vjerovanja i radostima toga izvjesnog, to jeste te nagrade što će doći onome ko se bude držao Kur'ana i Sunneta. I tako se je desilo šehu šehidu Ustaz Sejd Kutbu Rahimehullahu Ta'ala. A vjernik se uvijek drži u okvirima svoje vjere, neće da izlazi i on je primjer kako se živi po islamu. I to je ta dava, ta islamska dostava vjere koju mora da radi svaki musliman i svaka muslimanka. Kad ga vidi neki kafir, da odmah zna da je musliman. A ne, ko što tamo jedan se bjednik meni fali, ne znajući da su ga i kafiri ponizili, kaže ja u fabrici i kažem im da sam musliman, oni kažu ne, nisi ti. Kaže on, ja jesam. Kaže oni, ne, nisi ti musliman. Ti, kaže, ma ne, nisi. On uporno njima, ma jesam ja. Kako će nogavice da poda, obrijan, puši tamo s njima, sluša šta mu god kažu, šprda se s njima, po čemu da ga smatraju da je musliman. Ne vidje ga nikada klanja, mora da ima one fetve tamo tagutske da može klanjati, naklanjavati namaze, pa dođe po 3-4 namaza odjednom sklepa tamo kad se vrati kući. Nikakvog im znaka nije dao. Zamisli rad godinama sa kafrima u fabrici, na pokretnoj trasi, ili u kancelariji svejedno je, da niko ne zna da si ti musliman. Čak nisu ni posumnjali njega da je musliman. Subhanallah, kakav je to čovjek. Nisu čak kafri posumnjali da je musliman. Ni sumnje nemaju, smatraju ga kafirom kao što su i oni. Pa da musliman ne bude zarobljenik toga tagutskog, džahilijetskog sistema, nego će da opstoji on sa svojom vjerom iznad toga tagutskog sistema, da se drži svojih religioznih vrijednosti i da bude
čuvar tri dragocijenih stvari koji se nalaze u islamu, da se uvijek suprotstavlja mušicima, džahilima, kafirima. I da bude pojam islamskog ponašanja, te duhovne uljudnosti i tjelesne čistoće i pojam nečega lijepog. Znači, da ne dođe neki hodusija, medusija, ja ga znam, mušlik, šeitan, da ne dođe na TV i da drži predavanja kako treba musliman biti počešljan, a on se diči, hvali se, kaže ima pet e-mailova tamo sa pet žena odjednom priča, hvali se kako je on probao i to sve još u Ramazanu, kaže sa pet žena, pobrkalo mu se više, kako li ih tamo bari, kako priča. Pa da ne dođe takav hodusija, medusija da priča o čistoći, a obrijan noge mu, nogavice mu dole do poda, nakupilo se prljavštine i smeća tamo. Da ne bude on pojam nečega lijepog. Brije se tamo gdje se ne smije brijet, a tamo gdje se mora brijet, pusta bradu. Takve nekakve hodusije, medusije. Svaki sistem oni prežive, činjeći kufr i širk. Koji god sistem dođe, oni ga prihvate. Kad je bilo vrijeme komunizma, bili su svi komunjare socijalisti. Kad je došlo vrijeme demokratije, podemonio se svaki hodusija. Kad je bio sistem kraljevine, svaki je bio za kralje i otadžbinu. Kad je bio sistem Habsburgovaca, svaki je bio u službi protektorata. Ali će ti ljudi vazda nas mrzjeti u istom i dok se mi divimo, uživamo ljepotama islama, oni će to da gledaju sa cinizmom. Gledat će taj položaj, ignorišu jeli to dobro i smijavat će se sa istinom koju musliman ima kod sebe. Ali se mi nećemo dvomiti, niti će nam žao biti, nego ćemo se smatrati odabranim. Jedan od hiljadu ljudi ode u džehennem, ode u dženet. Jedan od hiljadu sam ode u dženet. 999 ljudi ode u džehennem. I pogledaš oko sebe, ti jedan musliman, znaš da tu negdje u užoj ili široj okolini ima 999 ljudi koji će ići u džehennem, a ti jedan ode u dženet. Pa ti si najmanje tu jedan od hiljadu. Koliko si samo odabran, koliko te Allah subhanahu wa ta'ala samo voli i koliko ti je dao blagodati. Odabran si znači što si musliman prvo. Od svih ljudi, ti musliman, ti jedan, a njih 999 ode u džehennem. Pa onda, ako si odabran, počašen tim da si, na primjer, hafiz Kur'ana, onda si od toga jednog što je ostao na hiljadu, onda si još odabrani. Pa ako imaš dobrovoljni post van Ramazana, onda si još odabrani. Pa ako davaš još sedake više mimo zekata, onda si još odabrani od tih ljudi. Pa ako se baviš prozivanjem, davetskim nekakvim radom, onda si još odabrani. I onda, ako kreneš da se boriš na Allahovom putu, da Allahova riječ bude gornja, onda si još odabrani. I nema više boljih od tebe, osim što za muđahide ima stotinu stepeni, stotinu deređa, kao što se spominje u hadisu, pa se onda natječi još tamo dalje, još da bolji budeš. Mi ostajemo, znači, kako nas posjeća ovdje u stavu svoje knjizi Znakovi na putu, dostojanstveni u poziciji protiv džahila, tih podrugljivaca, tih policatelja, tih cinika, i mi se, znači, principijelno držimo onoga što od nas traži islam, držimo se onoga što je u Kur'anu i u sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I navodi za sve ovo dokaz kur'anski ajet iz sure Hud, gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala u prevodu značenja: o narode moj,
govorio je on, da vidimo, ako je meni jasno da je gospodar moj i ako mi je on od sebe dao vjerovjesništvo, a vi ste slijepi za to, zar da vas silimo da to protiv vaše volje priznate? Mi ne silimo nikoga na vjeru. Mi samo na silu uvodimo Allahove zakone na zemlji. Kako to na silu? Pa mi se moramo osloboditi stega džahila, pagana, Allahovih neprijatelja. A to se ne može uraditi glasanjem, zaokruživanjem tamo nekoga broja na listiću, niti se to može učiniti lijepom riječju. Ne može se zaštiti od branca od pagana lijepom riječju, jer Allahovi neprijatelji ne razumiju, oni samo poštuju, razumiju silu. Znači moraš najčistija, najblaža, najljepša djela raditi na silu. Inače ćete poniziti ovi ljudi i od takozvanih muslimana ćeš naći te koji će mrziti to od tebe što valja, što dolazi od tebe, to što radiš po Kur'anu i po sunnetu. Pa neki to neće znati u tom momentu, neki neće razumjeti, a neki će postati mušici što preziru ono što se radi po Kur'anu i po sunnetu. Pa se vjernik u svemu razlikuje od nevjernika, od džahila, i ne ide on u njihove povorke, niti ide u njihove očajne karavane koje ga samo mogu odvesti u neki nemoral, u nešto što je zabranjeno. Jer su kafiri u zabludi, njima se uvijek nešto mora dešavati specijalno, posebno u životu. A i tačno isto što neki primijete, kao nisu to ti krstaški ratovi protiv muslimana. Pa rekao je predsjednik onaj Amerike, onaj Ludov, onaj Bush je rekao, kao respektujem ja vašu vjeru, respektujem, kaže, ja islam. I to je tačno da je rekao, govori u svom parlamentu tamo. I onda se kaže, kaj što je rekao da su ovo krstaški ratovi, kaj se kaže, nisam trebao tu riječ da iskoristim, to sam samo jednom rekao. Kaj se čovjek, govori da je islam dobra vjera, da respektuje, da on samo protiv terorista, svake godine je tamo organizao iftar u Bijeloj kući, pa se onda pita ljudi, djeba zapelo. Pa zapelo je u tome što oni su za nas krstaši, zlikovci, pagani, džahilski, koji se moraju zaustaviti silom, jer ne možeš ga ničim drugom zaustaviti. Nasilnika ne možeš zaustaviti lijepom riječi. Ne možeš ti njega pozivati u tevhid, podučavati ga kelime i šehadet, a on došao u tvoju zemlju, siluje muslimanke. Nije dava taj poziv za svakoga. Svakome se ne priča. S budalama se ne ide u diskusiju. Nerespekt je čovjek dokaz kuranski, hadijski, pa kako da diskutuješ s njim? Kako da mu išta objasniš? Zbog toga čovnice džahila, čovnice kafira, a za nas je znači svejedno da li se taj kafir kao ono kaj, ne ono potpuno pokajanje, nego od nekih svojih dijela, ono što je naškodio islamu i muslimanima, pa kaže, eto, respektujem vašu vjeru, pogriješio sam što sam rekao, to su krstaški ratovi, ali opet je došao pljačkat i metak, ubijat, klat, silovat, i tačno je da nije došao da pokrsti, jer neće ni oni kršćanstvo, i oni su operisani od kršćanstva, i oni su donijeli zakone koji zabranjuju biblijske zakone, ako hoćete i u tim Sjedinjenim državama, ili ako hoćete u toj Americi. Pa je to za nas nebitno da li dolazi krsto da te učini kršćanem, ili hoće samo da te pljačka, ponizi, ubije, siluje, ukrade i metak i tako dalje. Za nas je to svejedno. Mi njih tako štemplamo, tako mi njih nazivamo, tako su kod nas oni zapisani i tako
i smatramo kao obožavaoce krsta i križa. A zašto su oni došli? Je li da nas pokrste ili da nam pokradu imetak ili da nam zabrane šarijat ili kao što neki od njih tvrde da im bude kao zakon, kao kod njih, kao da budemo jednaki. Pa makar i oni mislili, makar to i stvarno tvrdili i stvarno htjeli, opet mi to nećemo prihvatiti, zato što islam bolji od džahilijeta, musliman je bolji od džahila kafira. I to tako stoji u Kur'anu, da Allah neće prihvatiti neku drugu vjeru osim islama, da će djela mušrika, dobra djela koju budu imali, biti poništena na sudnjem danu, jer nisu rađena u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. I bit će poništena djela sektasa, jer su nešto radili u ime Allaha i nešto u ime nekoga drugog. Subhanak Allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. غرباء غرباء غرباء.